Kako je i najavljeno na jučerašnjem sastanku u Banja Luci, današnja sjednica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine trebala je biti određeni test kada je u pitanju funkcionisanje same vlasti na državnom nivou i očigledno je danas taj test i položen, budući da su sve tačke sa dnevnog reda današnje sjednice Vijeća ministara usvojene jednoglasno. U prvom redu radi se o ekonomskim investicijskim projektima i čuli smo usvojeni su projekti u vrijednosti čak većoj od milijardu maraka, neki od njih odnose se na samu izgradnju koridora 5C, a odvojen je i značajan novac kada je u pitanju Uprava za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine i to za kupovinu regionalnog ureda, središnjeg ureda, ali i za određene granične prijelaze i to u visini od 100 miliona maraka. Mogli smo čuti od ministara da se upravo za Upravu za indirektno oporezivanje mjesečno za sami zakup prostorija izdvoji više od 40.000 maraka. Zaključak današnje sjednice jeste da su otkočeni skoro svi procesi kada je u pitanju rad Vijeća ministara Bosne i Hercegovine i to pokazuju i ovi današnji ekonomski projekti. Slušamo izjave. Tragom dogovora koji je bio sinoć imamo agendu, imat ćemo vrlo intenzivne aktivnosti tokom ove sedmice. Računam da ćemo u srijedu, najvjerovatnije u podnim sat, imati još jedan sastanak gdje ćemo definisati određeni korak kada je u pitanju plan rasta i neka druga pitanja koja proizilaze iz 14 ključnih prioriteta i da ćemo u jednoj dinamici na temelju dogovora doći do usvajanja određenih zakona koji su značajni na evropskom putu Bosne i Hercegovine. Usvojili smo 30 tačaka dnevnog reda, među kojima je 28 preznačajnih važnih projekata za državu Bosnu i Hercegovinu. Obim ovih investicija je, po mom opštem viđenju, veći od milijardu konvertibilnih maraka. Riješili smo neke probleme koji dugo čekaju. Evo primjera, radi samo da izvojim nekoliko. Tačka 1 i 7 su dva granta u iznosu od 100 miliona eura za koridor 5C. Mogli smo čuti od ministara nakon završene sjednice da će se svakako naredne sjednice intenzivirati razgovori lidera stranaka, odnosno partnera na državnom nivou kada su u pitanju svi oni zakoni bitni za evropski put Bosne i Hercegovine. Mogli smo čuti od ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine da bi čak do naredne srijede mogli imati nacrte zakona o graničnoj kontroli i nacrte zakona o zaštiti ličnih podataka, kažu blizu su dogovora kada je u pitanju jedinstveni broj 112 za cjelokupno područje Bosne i Hercegovine, a mogli smo čuti da ne bi trebalo biti problema kada je u pitanju i imenovanje glavnog pregovarača sa Evropskom unijom i prema izjavi ministra vanjskih poslova Bosne i Hercegovine Elmedina Konakovića neće biti problema da upravo to bude osoba koja dolazi iz reda srpskog naroda. Leila Čeljo, BHT1, Sarajevo.